Avioni na pogon gumicom jedan su od najjednostavnijih oblika leta na pogon. Jednostavnim namotavanjem elastike može se pohraniti mnogo potencijalne energije koja, kada se oslobodi, može proizvesti dovoljno potiska za let. Nedavno sam kupio ovaj mali avion od pjene koji se može napuniti za manje od 10 sekundi kako bi pokrenuo mali električni motor. Ovo funkcionira tako da ima mali superkondenzator unutar sebe koji pohranjuje potencijalnu energiju slično kao gumica, a ta se energija zatim koristi za pokretanje motora tijekom leta. Ali zar ne bi bilo fora kad bi se mogao napuniti ručno? Da bismo to napravili, moramo izraditi ručni generator za punjenje kondenzatora. Započeo sam tako što sam trodimenzionalno ispisao rotor na koji mogu postaviti nekoliko magneta s neizmjeničnim magnetskim polovima po njegovu opsegu. Ovaj rotor se može montirati na osovinu s ležavima, što mu omogućuje okretanje. Zatim se zavojnica može napraviti namotavanjem tanke bakrene žice oko kalupa koji će savršeno pristajati između dva magnetska rotora. Dakle, kako se izmjenični magneti okreću, magnetsko polje unutar zavojnice brzo se mijenja, stvarajući izmjeničnu struju, koja se na multimetru prikazuje kao napon. Ali da bismo generirali više od 4 volta, moramo povećati brzinu okretanja rotora. Zato sam napravio kućište za generator, koje mi omogućuje da pričvrstim zupčanik na ručicu. Ovaj prijenosni omjer znači da mogu unijeti puno momenta pri manjoj brzini, a magneti će se okretati puno većom brzinom. I sada mogu generirati više od 7 volti. Da bih još više povećao ovaj napon, namotao sam još 7 zavojnica i zalijepio ih na središnji nosač. Zatim se mogu zalemiti tako da 2 budu u seriji, a 4 paralelno, kako bi se, nadam se, udvostručio izlazni napon i povećala izlazna struja. Jedini problem s ovim generatorom u sadašnjem obliku je što proizvodi izmjeničnu struju zbog izmjeničnih magnetskih polova. Zato sam zalemio nekoliko dioda kako bih napravio punovalni ispravljač, koji će pretvoriti izmjeničnu struju iz zavojnica u istosmjernu struju na izlazu. I sada možemo generirati oko 17 volti, što bi trebalo biti dovoljno za ovaj projekt. Usput, ako želite vidjeti više informacija o ovom ručnom generatoru, napravio sam video na svom drugom kanalu, koji ima više informacija o tome kako magneti proizvode izmjeničnu struju i kako punovalni ispravljač radi na pretvaranju izmjenične struje u istosmjernu. Stavit ću poveznicu u opisu ispod ili će se pojaviti na kraju ovog videa. Da bi napunio mali avion na kondenzator, prvo sam rastavio sklop punjača baterija i iskoristio konektor za izradu adaptera za generator. I onda mogu početi navijati avion kao da je avion na gumicu. Samo što je ovaj put trebalo samo 9 okretaja ručice da se potpuno napuni. Dobro, hajde da vidimo kako ovaj mini avion sa superkondenzatorom radi. Samo ga brzo napunimo. I evo ga, već je na 3 volta, spreman i... Pa to ide dalje nego što sam očekivao. Tako je, dao sam mu malo trima kormila smjera, da se, nadam se, kreće u krug umjesto da nestane u daljini. I hajde da ga napunimo, da vidimo možemo li dobiti pristojno vrijeme leta s ovom stvari. Dobro, pokušat ću snimati kamerom. Oh, dobro slijetanje. Stvarno je fora što se ovaj mali avion može napuniti jednostavnim okretanjem ručke nekoliko sekundi. Ali kao što vjerojatno možete vidjeti, generator na ručni pogon je daleko prejak za ovako malu igračku. Zato napravimo veći avion. Ovo je superkondenzator od 3 volta i 100 farada. Ali što to zapravo znači? Pa ovo je litijska baterija slične veličine i iako obje pohranjuju električnu energiju, to rade na vrlo različite načine. Kondenzator može pohraniti oko 0,125 Wh, ali baterija može pohraniti oko 10 Wh, što je otprilike 80 puta više. Kondenzator je lakši od baterije, ali je i dalje loš što se tiče gustoće energije. Ali tamo gdje superkondenzator pobjeđuje bateriju je njegovo brzo punjenje i pražnjenje, jer pohranjuje energiju kao naboj između dvije vodljive ploče, za razliku od kemijskog skladištenja u bateriji. To također znači da je kondenzator puno lakše napuniti, jer litijsku bateriju treba pažljivo upravljati punjenjem, strujom i naponom kako bi se spriječilo njeno zapaljenje. Dokle god superkondenzator ne prelazi svoj nazivni napon,
trebao bi se moći puniti iz bilo kojeg električnog izvora, što ga čini savršenim za punjenje pomoću generatora na ručni pogon. Jedini problem je što superkondenzatori imaju nizak nazivni napon od samo 3 volta, pa ću koristiti njih 6. Ljepljenjem kondenzatora zajedno mogu ih zalemiti u seriju, kako bih povećao nazivni napon na 18 volti. Ovo smanjuje ukupni kapacitet paketa, ali sada je pohranjena energija 0,75 Wh. A kada su zalemljeni u seriju, potrebno je imati balansni vod kako bi se regulirao napon svakog pojedinog kondenzatora i spriječilo kvarove zbog previsokog napona. Zatim se mogu zapakirati s trodimenzionalno ispisanim završnim kapicama i toplinskom bužirom radi zaštite prije nego što se zalemi priključak za napajanje, za punjenje i pražnjenje. Sada imamo paket superkondenzatora koji teži 166 grama i ima istu količinu pohranjene energije kao ova gumbasta baterija od 3 grama. Ali kladim se da bi ova sićušna stvar planula kad bi pokušala proizvesti istu izlaznu snagu kao kondenzatori. Hajdemo izgraditi avion oko toga. Počeo sam modeliranjem superkondenzatora u OnShape-u, što je CAD program u oblaku koji radi u vašem web pregledniku. I to mi omogućuje da dizajniram aerodinamički trup oko kondenzatora, koji se može ispisati 3D printerom, barem dok ispis ne zakaže. Ovaj trup je dizajniran tako da se motor montira sprijeda, ali mala površina uzrokovala je da se ispis odvoji od podloge, iako sam barem pogodio dimenzije superkondenzatora, jer savršeno pristaje unutra. Zato sam ponovno ispisao novi dizajn s većom površinom nosa na podlozi za ispis i ispis je bio uspješan. Ali trenutno ovaj veći nos nije baš aerodinamičan. Zato sam napravio ovaj poklopac motora koji stvara glatki prijelaz između motora i trupa, a također skriva sve žice. Zatim sam ugradio svu radio-upravljačku opremu i regulator brzine za motor prije nego što sam ugurao paket superkondenzatora, koji zauzima većinu trupa. U redu, hajde da vidimo možemo li napuniti superkondenzatore kako bismo pokrenuli svu radio-upravljačku opremu i napajali motor. Dakle, prije svega priključi generator i počni okretati. Dobro, napunio sam kondenzatore na 8 volti, što je malo manje od polovice njihove maksimalne nazivne naponske vrijednosti. Dakle, isključi generator, a zatim priključi kondenzatore na regulator okretaja motora i sve bi se trebalo pokrenuti. Sada, ako pomaknem palicu gasa, motor bi se trebao zavrtjeti. Savršeno. Dobro. Sada provjerimo radio-upravljačku opremu straga. Svi servi se dobro pomiču. Sada želim provjeriti na kojem naponu motor prestaje raditi, jer serv i radio-upravljačka oprema rade na minimalno 5 volti. Dakle, ako ovo radi i isprazni kondenzatore ispod 5 volti, izgubit ću kontrolu nad avionom, pa se nadam da se to neće dogoditi. U redu, ovo je trenutni napon kondenzatora i kao što vidite, oni se prazne. Otprilike za 1/100 volta svake sekunde ili tako nešto. Što samo napaja radio-upravljačku opremu. Ali hajde da uključimo motor i vidimo koliko brzo će napon pasti. U redu, čini se da se sve isključi kad dođe na otprilike 6,5 volti. Dakle, pitanje je pomiču li se još uvijek servi. Čini se da se pomiču, što je dobro. Nisam siguran koliko ću vremena imati. Dakle, recimo, ako bismo letjeli jako visoko koristeći motor i onda se on isključi na 6,5 volti, koliko ćemo vremena imati da se spustimo natrag bez motora, prije nego što izgubimo kontrolu? Upravo smo pali ispod 5 volti i moj radio poludi jer gubi signal. Dakle da, 5 volt je definitivno minimalna granica napona, tako da mislim da bih trebao moći zadržati kontrolu nad njim prije nego što sleti. Držim fige. Za krila i rep aviona odlučio sam ponovno iskoristiti ono što sam napravio za svoj prethodni projekt aviona na zračni pogon, jer su lagani, učinkoviti i trebalo ih je dosta vremena izraditi, što će uštedjeti nešto troškova i vremena za ovaj projekt. Oni se jednostavno pričvršćuju na novi trup, a kablovi se mogu spojiti za upravljanje repom. Na kraju sam pričvrstio sklopivi propeler na motor kako bih spriječio bilo kakva oštećenju pri slijetanju. I spreman je za testiranje.
Pa hajdemo ovo samo priključiti u generator i pokrenuti ga. U redu. Odspoji generator. Prvi probni let aviona s superkondenzatorom. Oh, savršeno. Ima dovoljno snage. Već osjećam kako snaga opada. Osjećaj je kao da će svakog trena stati. Pokušajmo dobiti malo visine. U redu, sada ću spustiti gas na 0, čisto iz sigurnosti, i vidjeti kako klizi. Pa, propeller se još uvijek okreće. Oh. Pa, to je prošlo bolje nego što sam očekivao. Ovi uvjeti su apsolutno grozni. U redu, napunimo ga i pokušajmo još jedan probni let, pretpostavljam. I pojačaj gas. Možda ću vidjeti koliko visoko ga mogu podići u ovom letu. I onda se možemo samo spustiti klizeći natrag dolje. U redu, motor je upravo stao. Pomalo je iritantno što se propeller okreće na vjetru, što znatno povećava otpor aviona. Pokušajmo napraviti još jedan krug, pa ćemo onda sletiti. Lijepo. Taj sklopivi propeller je definitivno koristan za očuvanje propelera i nosa. Stvarno dobro radi. Dakle, s ručnim punjenjem od nešto više od 2 minute, ovaj avion sa superkondenzatorom može održavati stalni let s pogonom nešto manje od 2 minute. Dakle, s malo bržim okretanjem i boljim uvjetima letenja, trebao bi biti sposoban za omjer ručnog punjenja i vremena leta 1:1, što mislim da je prilično fora. To je bilo savršeno tempirano. Upravo je ostao bez snage čim je došao točno ispred kamere. Zanimljivo mi je primjenjivati teorije u praksi, kao u ovom projektu. Ali izrada ovakvih projekata nije laka. Međutim, Brilliant može pomoći ako želite učiti matematiku, podatkovnu znanost i računalnu znanost interaktivno, kao i 1000 drugih lekcija od osnovnih do naprednih tema. Oduvijek sam vjerovao da je najbolji način za učenje neke teme primijeniti je na nešto gdje možete vidjeti rezultate. A interaktivnost Brilliantovih lekcija zaista pomaže u postizanju toga. Kao što je učenje kako vaš telefon koristi vremenske podatke sa satelita da bi odredio vašu točnu lokaciju na Zemlji, ili čak učenje kako programirati Mars rover, Brilliant vam u tome može pomoći. Dakle, ako vam ove zvuči zanimljivo, možete isprobati punih 30 dana besplatno, tako što ćete posjetiti brilliant.org. Tom Stanton. A prvih 200 ljudi koji se prijave dobit će 20% popusta na godišnju premium pretplatu. Zato pogledajte Brilliant na poveznici u opisu ispod.